u principu već godinama unazad možemo da govorimo o nekom trendu kontinuiranog smanjenja. Nije to, da kažem, u kratkom vremenskom intervalu drastično smanjenje, ali svakog godine postoji određeni trend smanjenja broja nezaposlenih na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. I naravno, ono što možemo da pričamo o nekom periodu u jednoj kalendarskoj godini, možemo da govorimo o periodu možda nekog malog primirja na evidenciji nezaposlenih, odnosno to su, ajde, uslovno rečeno, i periodi kada nema sezonskih poslova, zimski period, manje angažovanje od strane drugih poslodavaca. To su početni meseci u godini, januar, februar, mart. Od tog perioda već kreće značajnije angažovanje, znači, nezaposlenih lica. Što kroz konkretne mere i aktivnosti, da kažem, koje sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje i resorno ministarstvo, što lokalne samouprave kroz lokalne planske akcione dokumente zapošljavanja, naravno i poslodavci, da kažem, svojim aktivnostima ponajviše, odnosno angažovanjem dodatne radne snage, govorimo o tom nekom, da kažem, periodu već od marta meseca, i taj neki trend traje bukvalno do kraja te kalendarske godine, u smislu, naravno, smanjenja broja nezaposlenih na evidenciji, odnosno povećanog angažovanja lica. Opet kažem, tu su i sezonski poslovi, ali angažovanje lica na određeni period, angažovanje lica na neodređeno vreme, angažovanje lica kroz mere i programe Nacionalne službe za zapošljavanje, te stoga možemo da govorimo o tim nekim kratkim trendovima u određenoj kalendarskoj godini, ali opet kažem, postoji taj trend smanjenja koji je evidentno upoređujući možda 5-6 godina unazad. Znači, kroz različite privredne aktivnosti, angažovanja lica, kroz određene mere može da se govori, odnosno da se upoređuju podaci, da se govori o tom trendu smanjenja broja nezaposlenih. U ovom trenutku ukupan broj nezaposlenih na nivou okruga je 8.632 lica, od tog broja 4.645 su žene. Gledajući regionalnu strukturu nezaposlenosti, najveći broj lica, odnosno nezaposlenih, je u Pirotu, gde je 4.674 lica na kraju januara ove godine. 942 lice na teritoriji opštine Dimitrovgrad, koja se vodi na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, Bela Palanka 1847 i Babušnica 1169 lica. Na primjer, upoređujući sa nekim brojkama, znači januar prošle godine, možemo govorimo da je to na kraju januara prošle godine takođe taj neki trend bio da je preko oko 9200 lica na nivou okruga bilo, da kažem, prijavljeno na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje. Što se tiče Pirota, nešto manje ispod 5000, oko 4900 lica je bilo prijavljeno, Babušnica, odnosno Dimitrovgrad 1109, Babušnica 1971 lice, i što se tiče, odnosno, izvinjavam se, Bela Palanka je 1971 lice i Babušnica 1201 lice. Znači, upoređujući januar prošle godine, januar ove godine, vidimo da u svakoj opštini postoji određeni trend smanjenja broja nezaposlenih, iako kažem da u periodu koji je bio od januara do januara imate meseci gde je to smanjenje bilo i značajnije, ali određen broj lica koja su bila sezonski angažovana kroz određeno, odnosno na određeno vreme, nakon završetka svojih angažovanja su opet se vratili na evidenciju Nacionalne službe za zapošljavanje, ali kažem, gledajući sve četiri opštine, postoji taj trend da od januara prošle do januara ove godine postoji u svakoj opštini određeno smanjenje broja nezaposlenih lica, odnosno određen broj lica je očigledno taj neki svoj status angažovanja koji je imao prošle godine prerastao u nešto što je, da kažem, ozbiljniji oblik angažovanja, odnosno pre svega neodređeno angažovanje.